Plus Radio predstavlja Mini Srbijada 2018 od 16. do 18. februara. Sportsko društvo Sveti Simeon Mirotočivi organizuje turnir u malom fudbalu 17. i 18. februara. Turnir će se održati na terenu Srpske pravoslavne crkve Sveti Simeon Mirotočivi 3950 South Jones Boulevard, Las Vegas. Goste će zabavljati Miloš Đorđević, Biljana Prokić i Tale. Kontakt telefon 310-989-3978. Sponzori turnira Plus Radio US i KMK Print. Više informacija o ovom i ostalim događajima u Americi potražite na sajtu plusradio.us. Vaša pozitiva.